sedam dana nakon uvođenja na sednici opštinskog štaba, vanredna situacija na području Požeške opštine je ukinuta. Naime, posle referisanja članova štaba o situaciji na terenu, konstatovano je da je u ovom periodu vanredno očišćeno preko 150 km lokalnih nekategorisanih i kategorisanih puteva. Na nekima od njih su bačeni so i rizla, a pojedini pravci su dodatno čišćeni zbog novih snežnih padavina u međuvremenu. Najviše zahvaljujući tome, svim starim, bolesnim i licima u zabačenim sredinama, posebno koji su u stanju socijalne potrebe, dostavljene su neophodne namirnice, a i ekipe Požeškog doma zdravlja su pružile neophodnu pomoć svima kojima je bila potrebna. Konačno, čitava situacija, zahvaljujući pravovremenom reagovanju nadležnih službi, protekla je bez većih šteta ili nekih negativnih posljedica po građane, konstatovano je na sednici Požeškog štaba za vanredne situacije, na kome je jednoglasno vanredna situacija ukinuta.